Prema podacima koji su na današnji dan štabu za vanredne situacije dostavili regionalni COVID centar Novi Pazar, Dom zdravlja i Zavod za javno zdravlje Novi Pazar, od 8 pacijenata koja su smještena na infektivnom odeljenju regionalnog COVID centra u Novom Pazaru, dva su na kiseoničkoj potpori. Iz štaba za vanredne situacije je saopšteno da je jučer u COVID ambulanti Doma zdravlja bilo 38 pregleda, od kojih je 18 pacijenata se prvi put uopšte javilo ljekaru. Urađeno je 15 seroloških brzih testova iz krvi, od čega je jedan pacijent imao antitijela, 19 laboratorijskih analiza i 11 rengenskih snimaka pluća. Broj novih prijema, otpusta, transportovanih pacijenata i preminulih nije bilo. U posljednje 24 sata na koronavirus u Srbiji su testirane 7242 osobe, njih 326 bilo je pozitivno, dok su nažalost preminula dva lica. Podsjetimo, tokom jučerašnjeg dana imali smo samo 122 novozaraženih, a manji broj bio je i očekivan jer se vikendom znatno manje ljudi testira, posebno u provinciji.